Grčka je de facto bankrotirala u martu 2012. godine kada je ukupni javni dug smanjen sa 350 na 230 milijardi eura. Dug je smanjen, a Grčka se obavezala na provođenje reformi, odnosno smanjenje rashoda. Malo toga se uradilo, a međusobna optuživanja na relaciji financijske institucije grčka vlada dovele su u pitanje ostanak ove zemlje u eurozoni. Šta mislite o ovom sporu između Grčke, Europske unije i MMF-a? Ostaje da vidimo kako će se razvijati i da nešto naučimo mi u Bosni i Hercegovini iz tog slučaja. Mislim da su se to riješiti i da se ne trebamo brinuti za Grčku. U pitanju je očigledno neki inat, u pitanju su igre, kojem bloku će se ko prikloniti. Po mom mišljenju je politika sve uradila svoje. Mislim da su Grci u pravu. Niti Grčka može izaći iz Evrope, niti Evropa može istirati Grčku. Mislim da su Grci pokušali nadmudriti Evropsku uniju trošeći enormno novac koji nije bio njihov, koji nisu zaradili. Značaj grčke ekonomije za eurozonu i Europsku uniju sa stanovišta učešća u bruto domaćem proizvodu je relativno mali, kao i učešće u deviznim rezervama koje je ispod 3%. Informacije su profesora Ekonomskog fakulteta u Sarajevu i člana Upravnog vijeća Centralne banke BiH Fikreta Čauševića. U tom kontekstu Grčka na prvi pogled ne može da značajnije poljulja stabilnost ekonomije, odnosno ekonomija koje pripadaju eurozoni, međutim, s druge strane, ovakvi šokovi politički mogu da ostave mnogo dublje tragove nego što se na prvi pogled čini. Otvoriti pitanje zaduženosti, ali i daljnjih zaduživanja, bavljenje šire javnosti ovom tematikom jedan je od načina prevencije grčkog scenarija u našoj zemlji, smatra ekonomista Admir Čavalić. Grčka je odličan primjer za Bosnu i Hercegovinu kojim putem ne treba ići. Dakle, Grčka je možda prije 10-20 godina krenula stopama kojima Bosna i Hercegovina nažalost ide danas i vidimo da razne vlade Bosne i Hercegovine stvari kreću sa zaduživanjem. Koje su to hitne mjere koje bi trebali preduzeti da bi izbjegli ovaj grčki scenarij? Pa definitivno pretjerana potrošnja, to treba smanjiti javni sektor. Neće se u BiH desiti scenarij sličan u Grčkoj, naša zaduženost nije ni blizu tome, niti će biti. Proizvodnja hrane, mi moramo da proizvodimo sebi dovoljno hrane, da hranimo stanovništvo, čak i da izvozimo. I nas to čeka. I to brzo, neće biti daleko, dokle god nam je ove vlasti ovakve. Sve treba promijeniti, apsolutno sve. Jel vidite da idemo samo nizbrdo? Nek ne dižu kredite. Čemu dižu kredite sebi za plate? Moraju da na sve moguće načine spriječe korupciju, kriminal i krađu, otmicu državnog novca koju gledamo svakodnevno. Grčka ekonomija oslonjena je uglavnom na uslužne djelatnosti. Proizvodnja je slabo razvijena kao i u Bosni i Hercegovini.